Za dane vikenda zadržat će se umereno do potpuno oblačno vreme, mestimično sa kišom. Temperatura je iznad proseka za ovo doba godine i u nekim mestima Srbije dostići će čak 18 stepeni. Evo detaljnije vremenske prognoze za subotu i nedelju. Za dane vikenda u Vranju pretežno oblačno, ali toplo vreme. Jutarnja temperatura 6 stepeni, najviša dnevna 12 stepeni. Oblačno vreme očekuje se i u mestima Pčinjskog okruga. U subotu i nedelju pretežno oblačno, ali toplo za ovo doba godine. Temperatura u intervalu od 6 do 12 stepeni. Temperatura od 12 stepeni sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, nešto malo niže bit će u Vladičinom Hanu, Surdulici i Bosilegradu i temperatura će se kretati do 10 stepeni. Za stepen niže bit će u Preševu i temperatura će iznositi 9 stepeni, dok će u Trgovištu najviše dnevno tokom sutrašnjeg dana iznositi 8 stepeni. U Srbiji za dane vikenda promenljivo oblačno i u većem delu toplo i vetrovito vreme, mestimično sa kišom. U Timočkoj krajini tmurno i hladnije, vetar umeren i jak, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 2 do 9 stepeni, najviša u većini krajeva od 10 do 18 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana pretežno oblačno sa najvišom dnevnom temperaturom do 14 stepeni, za stepen toplije bit će u Nišu i temperatura će se kretati do 15 stepeni, nešto malo svežije bit će u Novom Sadu i temperatura će ići do 12 stepeni kao i u Kragujevcu gde će temperatura ići do 11 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i respiratornim tegobama. Kod meteoropata mogući su glavobolja, pospanost i bolovi u mišićima. Za kraj vremenske prognoze pogledajte prašnjavu oluju koja je zahvatila Argentinu. Oluja prašine sakrila je sunce u San Juanu, pa pogledajte kako je to izgledalo. Od ponedeljka osetno hladnije, a na planinama se može očekivati i sneg. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijatno!